Rudari površinskog kopa Drmno u novembru su iskopali 774.933 tone uglja, rečeno nam je u službi za praćenje i analizu proizvodnje ogranka TEKO Kostolac. Za potrebe rada termokapaciteta u Svilajncu tokom novembra prevezeno je 13.901 tona uglja. Od početka godine termoelektrana Morava i TENT prevezeno je ukupno 936.801 tona sitnog uglja. Za potrebe široke potrošnje u novembru je izdvojeno 30.170 tona komadnog uglja, a od početka godine ukupno 199.296 tona. Podaci govore da su rudari za 11 meseci rada ukupno iskopali 8.574.698 tona uglja, što je za 1% više od plana. Rudarskim sistemima za otkrivanje uglja u novembru je otkopano 3.538.237 kubika čvrste mase. Za 11 meseci rada u ovoj godini ukupno je otkopano 43.195.301 kubik jalovine, što je za 2% više od plana za ovaj vremenski period.